Potpredsednica vlade i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je da će država uraditi sve što od nje zavisi kako bi obezbedila dovoljne količine energije i energenata za predstojeću zimu, naglasivši da neće biti restrikcija niti ograničenja. Mihajlovićeva je ponovila da su medijski navodi o prodaji EPS-a netačni. Nekoliko udruženja poljoprivrednika u Srbiji zatražilo je da država otkupi 200.000 tona pšenice za robne rezerve pod 50 dinara po kilogramu. Dodaje se da otkupna cena pšenice ovogodišnjeg roda mora biti najmanje 50 dinara za kilogram, jer su inputi porasli od 20 do 300% i time znatno poskupili proizvodne troškove. Broj korisnika mobilnog i elektronskog bankarstva nastavlja da raste u Srbiji u ovoj godini, pokazuju podaci Narodne banke Srbije. Krajem prvog tromesečja ove godine ugovorenu uslugu elektronskog bankarstva imalo je preko 3,5 miliona korisnika fizičkih i pravnih lica, što je 11,6% korisnika više u odnosu na isti ovaj period prošle godine. Pored broja korisnika, raste i broj transakcija putem elektronskog i mobilnog bankarstva. Zvanični srednji kurs jeste 117,43 dinara za euro, saopštila je Narodna banka Srbije. Kozmetička kompanija Revlon podnela je zahtev za zaštitu od bankrota u skladu sa poglavljem 11 američkog zakona o stečaju, pošto ne može da se izbori sa velikim dugom zbog poremećaja u lancu snabdevanja i visoke inflacije. Kozmetički gigant u vlasništvu milijardera Rona Perelmana zatražio je sudsku zaštitu od bankrota u Južnom okrugu Njujorka i prijavio imovinu u ukupnom iznosu od 2,3 milijarde dolara sa stanjem na kraju aprila, javlja Bloomberg. S druge strane, ukupni prijavljeni dugovi kompanije iznose 3,7 milijardi dolara i uključuju njene senior obveznice s kamatom od 6,25% koje dospevaju 2024. godine, prema podacima iz sudske dokumentacije.